Dobar dan, pratite Federaciju danas. Izlazak Velike Britanije iz Evropske unije neće usporiti proces pristupanja Bosne i Hercegovine Uniji. To je država koja odlučno lobira za naš evropski put, dobro razumije procese na Balkanu i koja će i dalje nastaviti u tom pravcu, kazao je predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Možda Veliku Britaniju gubimo kao članicu Evropske unije, ali ne i kao prijatelja, rekao je Zvizdić. Bez obzira na ovu činjenicu, Bosna i Hercegovina nastavlja svoj evropski put članstva ka Evropskoj uniji, ka društvu koje je zasigurno u ovom trenutku među najstabilnijim na čitavoj planeti, društvu znanja, razvoja, inovacija i kvalitetnog života. Nakon odluke Britanije o napuštanju Evropske unije, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović uvjeren je da je za sve u Bosni i Hercegovini Evropska unija i dalje zajednički strateški cilj o kojem postoji konsenzus sva tri naroda. Predajom zahtjeva za članstvo kao država smo pokazali da možemo biti operativni bez obzira na poteškoće, čime smo iznova osnažili svoj kredibilitet i povjerenje u očima Evropske unije, smatra Čović. Bosna i Hercegovina će izgubiti jednog velikog zagovornika i motor koji je Bosnu i Hercegovinu gurao naprijed, rekao je uoči sjednice predsjedništva SDA predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Unatoč svemu, za njega put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji nije upitan. Bosna i Hercegovina će nastaviti, to će biti dalje naš strateški cilj da ide ka članstvu u Evropskoj uniji. Mislim da će opstati Evropska unija i da će jačati i da će se popunjavati sa članicama poput Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije usvojila je listu prioritetnih investicionih projekata u nekoliko oblasti. Na ovaj način planirano je privlačenje većeg broja investitora, naročito onih iz privatnog sektora. Ukupna vrijednost kandidiranih projekata iz oblasti poljoprivrede, energetike, industrije, transporta, turizma i zaštite životne sredine iznosi više od 21 milijarde maraka. Riječ je o potencijalnim investicijama koje je federalna vlada ocijenila kao prioritet za ulaganje. Po stepenu pripremljenosti projekti su podijeljeni u tri kategorije, i to kao projekti koji su pred realizacijom, spremni za realizaciju, te projekti u različitim fazama pripreme. Iz oblasti energetike planiran je 41 projekat, od kojih su najvrijedniji termoelektrana i rudnik Kongora Livno sa više od 2 milijarde maraka. Za poljoprivredni sektor planirano je 12 projekata. Najvažniji povećanje proizvodnje junećeg mesa vrijedan 56 miliona maraka. Ipak komentara iz ovog ministarstva nije bilo. Nešto rječitiji bili su Ministarstvo saobraćaja i komunikacija. Za njihove projekte potrebno je blizu 8 milijardi maraka. Planiran je nastavak radova na koridoru 5C te gradnja 4 tunela ukupne vrijednosti 783 miliona maraka. Skoro sve dionice autoputa su uključene ove bitne dionice na željezničke infrastrukture kao i ove neke brze ceste koje se planiraju u nekom narednom periodu. Najveći od 15 projekata u oblasti turizma vrijedan je više od 200 miliona i trebao bi riješiti problem otpadnih voda u 19 općina, a među prioritetima je i obnova hotela Ruža u Mostaru. Za turizam i životnu sredinu namijenjeno je negdje oko 800 miliona projekata. Tu se naime radi o investiranju u hotele u Federaciji Bosne i Hercegovine i u određene deponije. Kada se radi o finansiranju, plan federalne vlade je veće učešće privatnog kapitala da bi se što manje zadužila država, jer dugova svakako ne manjka. Danas je prihvaćeno još jedno zaduženje, 80.000 maraka za realizaciju projekta koridora 5C. Od nekadašnjeg giganta do preduzeća pred stečajem put je kojim je prošao Energoinvest. Na današnji dan se navršava 32 godine od smrti osnivača i prvog direktora Energoinvesta Emerika Bluma. Položeno je cvijeće na spomen ploču i bistu ispred zgrade preduzeća, dok su se najstariji radnici prisjetili kako je to bilo raditi sa Blumom. Pod vodstvom Emerika Bluma mali projektni biro izrastao je u kompaniju koja je krajem 80. godina prošlog stoljeća zapošljavala više od 50.000 ljudi. Oni koji su bili zaposleni u ovom gigantu radili su po cijelom svijetu, od Libije, Alžira, Kosova pa do Meksika. Predano i odgovorno se pristupalo poslu, a rezultati nisu izostajali. Sastanci se nisu mogli završiti dok se ne zađe rješenje. Ja sam noćima i danima se pripremao da određenu temu obradim, jer znao se desiti da kad dođem na sastanak od Bluma, ako nisam učestvovao
sutra dan nisam na tom radnom mjestu. Jedna od osnovnih karakteristika i elektroprojekta tadašnjeg i kasnije Energoinvesta bila da kadrovi, mladi kadrovi razvijaju i elektroprojekt i Energoinvest. Od nekadašnjeg giganta ostalo je samo ime. Energoinvest je danas na koljenima. Radnici Energoinvesta Dalekovoda predali su zahtjev za stečaj, jer dugovanje prema radnicima iznose 2,7 miliona maraka. Proizvodnja je potpuno ugašena. Bilo je posla, što se kaže, preko glavi. Ovdje se pravile hiljade i hiljade tona godišnje. Milionski ugovor su ovdje bili na godišnjem nivou. Da bi danas, pogledajte, našla dođe da nemamo ni struje, ni vode, ni posla. Energoinvest je jedno od 7 preduzeća čiju je privatizaciju Vlada Federacije najavila za ovu godinu. Prošlu 2015. godinu ova kompanija završila je u minusu od 27 miliona maraka. Većina roditelja bošnjačke djece, učenika prve osnovne škole u Srebrenici, odbila je danas da preuzme đačke knjižice. Roditelji su nezadovoljni jer je umjesto bosanskog u knjižice i svjedočanstva upisan jezik bošnjačkog naroda. Iako su prethodne sedmice roditelji bošnjaci burno protestovali, nadležni nisu promijenili mišljenje. Tek nekolicina roditelja danas je preuzela đačku knjižicu, dok je ipak većina odlučila da to u znak protesta ne učini. Ističu da je to za bošnjački narod, a i za njih lično ponižavajuće. Poniženo, pazite, jer mi ne možemo da se izjasnimo kako mi hoćemo, nego nam drugi određuju i normalno smo poniženi. Sa druge strane, nadležni u ovoj školskoj ustanovi ističu da je sve što su uradili u skladu sa instrukcijama Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. To je jasna instrukcija, znači u skladu sa Ustavom, član 7, stav 1, Ustava Republike Srpske. Ministar je dao tu instrukciju, ona je jasna i ja sam samo postupio po toj instrukciji. Roditelji kažu da nastala situacija uopšte nije dobra, te najavljuju krivične prijave protiv svih koji su odgovorni, uključujući i direktora osnovne škole i sve nastavnike koji su u knjižice upisali jezik bošnjačkog naroda i nadaju se da će se do početka nove školske godine pronaći rješenje. A zbog naziva jezik bošnjačkog naroda, ni roditelji bošnjačke djece u osnovnoj školi Meša Selimović u Janji nisu preuzeli đačke knjižice. Narednih dana roditelji će pokrenuti kolektivne i privatne tužbe protiv uprave škole, a nadležnima su dali rok da do kraja augusta vrate naziv bosanski jezik. U suprotnom, bojkotovat će početak nove školske godine. Bosanski jezik nakon 13 godina u đačke knjižice ove godine upisan kao jezik bošnjačkog naroda. Zato su jutros umjesto učenika po ocjene došli njihovi roditelji, ali knjižice su ostali u školi. U mom razredu od 28 učenika nije niko podigao knjižicu. Zbog jezika bošnjačkog naroda. Jer ipak ne smatram tu da je nešto naša djeca kriva, da su nešto naša djeca kriva, ipak politika, kao što svi tvrde, da je se umješalo i u ovo. Je li ima igdje u knjigama ikakvim da se taj jezik spominje? Nema. Znači, gdje god se spominje, spominje se bosanski jezik. I nismo zadovoljni direktorcom i znači ja lično izjavljujem i kompletno moje odjeljenje sad reklo učitelju da naša djeca u školu u septembru neće krenuti dok ne naprave ponovo roditeljski jezik da mi dobijemo svoje knjižice. Zbog upisa u srednje škole učenici završnih razreda ipak su preuzeli svjedočanstvo u kojima također stoji naziv jezik bošnjačkog naroda. Mi smo u obavezi i moramo da ispoštujemo nastavni plan i program Republike Srpske kad je u pitanju naziv jezika i upisivanje u te rubrike naziva jezika i isto tako instrukciju Ministarstva prosvjete i kulture. A od 2003. godine u ovoj školi izučava se nacionalna grupa predmeta prema nastavnom planu i programu Tuzlanskog kantona. U rubriku jezik do sada se upisivao naziv bosanski jezik. Prilikom posjete školi u Janji, resorni ministar roditeljima učenika dao je obećanje da pitanje priznavanja bosanskog jezika neće predstavljati problem. Roditelji, međutim, najavljuju tužbe. U najskorijem roku će tužbe krenuti, što pojedinačno, što kolektivno, uglavnom, držimo se toga. Knjižice jutros nisu preuzeli ni roditelji bošnjačke djece u Ugljeviku i Loparama, koji će se narednih dana sastati sa roditeljima iz Janje i također pokrenuti tužbe.
3756 učenika završnog razreda osnovnih škola u kantonu Sarajevo polagalo je početkom ove sedmice eksternu maturu. Rezultati dvodnevnih ispita pokazuju da su najbolji bili u engleskom jeziku, a najlošiji u matematici. Inače, prvi konkursni rok počeo je danas i trajat će do 1. jula. Na eksternoj maturi u Sarajevskom kantonu najbolji su bili učenici pete osnovne škole na Iliđi, a testove su najlošije uradila djeca iz osnovne škole Podlugovi. Ukupan broj bodova iz svih predmeta po učeniku je 22,83. S obzirom na praćenje znanja tokom protekle nastavne godine, rezultati su zadovoljavajući. Mi smo svi uglavnom prosječni, malo ima nadareni koji bi trebali imati najveće ocjene, najveći broj bodova i mi sigurno nećemo dozvoliti da svi budu sa najvećim ocjenama i da mi kasnije ne možemo ni uporediti učenike kod upisa u srednje škole. Svima koji će u 35 srednjih škola pokucati na još jedna vrata odrastanja i zrelosti, uključujući i 123 učenika koji dolaze iz ostalih kantona federacije, bit će ponuđeno 29 zanimanja i 131 stručno zvanje. U dilemi gdje predati dokumente pomoći će i pilot projekt online upisa s preliminarnim listama kandidata te mogućnošću realnih procjena i šansi. Trebaju samo izabrati 3 škole koje žele, sistem će ih automatski staviti na rang listu škole koja je njihov najbolji izbor na koji mogu da se plasiraju. Broj odjeljenja u gimnazijama će ostati isti i tamo se očekuje najveći interes djece i roditelja, bez obzira na upozoravajuću statistiku od gotovo 4000 nezaposlenih. Odlikaše koje odaberu srednje škole deficitarnih zanimanja, poput stolara, bravara, mljekara ili operatera na CNC mašinama, ministarstvo će nagraditi sa 100 stipendija. Rezultati prvog konkursnog roka za upisnu kvotu od 3834 učenika bit će poznati 2. jula. Dobro usmjeren obrazovni sistem jedan je od ključnih faktora za smanjenje nezaposlenosti. Tome svakako doprinose i poticaji za zapošljavanje. A mi ćemo o tome u narednim minutama iz Zeničkog studija. Jasna, dobar ti dan. Dobar dan. Prema podacima službe za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona u prvih 5 mjeseci ove godine u odnosu na posljednji mjesec 2015. zabilježen je blagi pad broja nezaposlenih osoba, no na evidenciji ove službe je i dalje više od 66.900 osoba. Ključni razlozi za blagi pad nezaposlenosti u Zeničko-Dobojskom kantonu u prvom polugodištu ove godine su efikasniji programi poticaja za zapošljavanje. Ti su programi finansirani iz različitih izvora, a pored ostalog su podrazumijevali novčanu podršku poslodavcima za novo upošljavanje, kao i osobama koje su se odlučile za projekte samozapošljavanja. Po uredbi Vlade Federacije putem Federalnog zavoda za zapošljavanje ovom kantonu je osigurano oko 10 miliona maraka. Napravio sam jednu analizu 2010. do 2015. godine i imali smo od 3 do 4 miliona, da kažem, ukupno sredstava s kojima smo raspolagali. Ove godine je to taj iznos znatno veći, 2-3 puta veći. Služba za zapošljavanje u ovoj godini intenzivno surađivala sa kantonalnim ministarstvom obrazovanja, nauke, kulture i sporta, a u vezi sa programom obrazovanja odraslih, prekvalifikacije i dokvalifikacije. Federalni zavod za zapošljavanje za tu namjenu, znači prekvalifikaciju, dokvalifikaciju nezaposlenih osoba, izdvojio milijun KM, znači na nivou federacije. Programom obukom do zaposlenja bit će prekvalificirano, a u službi za zapošljavanje očekuju i zaposleno oko 100 trenutno nezaposlenih. Istovremeno, realizirali su i programe profesionalne orijentacije u školama, čiji je cilj pomoći mladim ljudima kod izbora zanimanja koje imaju perspektivu. A Medika Zenica u saradnji sa partnerskim organizacijama iz nekoliko gradova organizirala je u povodu Međunarodnog dana borbe protiv torture uličnu akciju sa porukom da želimo svijet bez torture i nasilja. Žrtve nasilja često se susreću s novim poniženjima. Iako zakoni postoje, upitna implementacija zbog čega se još veliki broj žrtava opredjeljuje za šutnju. Tražili su svjedoke, dokumentaciju, osporavali su to što se desilo. Uoči Međunarodnog dana podrške žrtvama torture, cilj je skrenuti pažnju da svi zaslužujemo svijet bez nasilja i da niko na bilo koji način ne smije biti zlostavljan, te da se takvi oblici nasilja obavezno moraju prijaviti. Želimo danas da poručimo i svima koji imaju u ovoj državi moć odlučivanja, u stvari da donose zakone, koliko je važno da imamo adekvatne zakone koji bi upravo zaštitili svi koji su preživjeli bilo koji oblik torture.
Tokom protekle 24 godine u Medikinoj sigurnoj kući boravilo je više od 2100 osoba. U početku su to bile žrtve torture iz proteklog rata, a kasnije i žrtve različitog oblika nasilja, kao što je fizičko, psihičko, seksualno, ekonomsko i drugo nasilje. Posebno žrtve kada su u pitanju iz rata, koji su preživjeli razne oblike torture, nisu do danas ostvarili svoja prava. Često građani i građanke ne razmišljaju kako oni danas žive. Aktivnosti obilježavanja 26. juna provode se u okviru projekta Osiguranje pristupa pravdi za svjedoke žrtve kroz jačanje postojećih i uspostavljanje novih mreža podrške svjedocima diljem Bosne i Hercegovine, koji realiziraju Vive žene iz Tuzle, Medika Zenica, Udružene žene i ACED iz Banja Luke uz financijsku podršku Evropske unije. Adnana, to bi bilo sve od nas. Vidimo se naredne sedmice i doviđenja. Jasna, hvala tebi i ostalim kolegama iz Zenice. Doviđenja. A uoči Međunarodnog dana podrške žrtvama torture upozorava se na probleme sa kojima se suočavaju oni koji su preživjeli razne vrste tortura, među kojima i one ratne. Jedan od načina pomoći je jačanje postojećih i uspostavljanje novih mreža podrške svjedocima u Bosni i Hercegovini. Okrugli sto o toj temi održan je u Sarajevu. Ni 20 godina poslije rata Bosna i Hercegovina nema zakon o zaštiti žrtava torture koji bi žrtvama i članovima njihovih porodica obezbijedio dostojanstven život. Ja mislim da bi bio više red da nas jednom prihvate da smo žrtve torture na nivou vlade i da nas uvedu u zakon. Ja rečemo trošim puno i lijekova, ali ja te lijekove moram i da platim. Projekat koji je u fazi kreiranja značio bi sveobuhvatnu mrežu podrške preživjelim svjedocima na području cijele Bosne i Hercegovine, bez obzira na nacionalnu, polnu, političku ili bilo kakvu drugu pripadnost. Zato je vrlo bitno ovo formiranje ove mreže, tako da će se tačno znati ko, kada i gdje će moći pružiti tu sveobuhvatnu podršku, pomoć, bilo da se radi o pomoći zbrinjavanja, bilo o psihosocijalnoj podršci, bilo pravnoj pomoći. Sistematsko rješenje statusa ovih ljudi je na vidiku. Za realizaciju projekta nisu potrebna budžetska sredstva jer ga finansira Europska unija, ali implementatori očekuju neophodnu političku volju u Bosni i Hercegovini za njegovu realizaciju. Građani Goražda posljednjih mjeseci suočeni su sa kontinuiranim prekidima u vodosnabdijevanju grada. Iz lokalnog komunalnog preduzeća tvrde da je uzrok čestim prekidima vodosnabdijevanja loše projektovan vodovod u koji su prije više od 15 godina ugrađene cijevi koje ne mogu dugo izdržati pritisak vode i dodaju da su i tada upozoravali na tu činjenicu. U komunalnom preduzeću odbacuju odgovornost za probleme u vodosnabdijevanju i tvrde kako je za sve kriva loša izvedba projekta zamjene cjevovoda, odnosno ugradnja nekvalitetnih i neodgovarajućih cijevi. Radni pritisak je u cijevu 10,5 bara, tako da zaista posle 15-20 godina eksploatacije ovaj cjevovod je sazio za zamjenu, nažalost, taj kredit još nije otplaćena, mora se ponovo ulagati u taj cjevovod. Kredit je uzet 97. godine u iznosu od 3.700.000 dolara. Dio tih sredstava iskorišten je za zamjenu cjevovoda sa, kako se ovih dana ispostavilo, nekvalitetnim cijevima. Posljedice osjećaju građani, posebno oni čije se kuće nalaze na trasi vodovoda, kao što je to slučaj sa porodicom Čaušević u goraždanskom naselju Kuti. Kaže, izginuće pješaci. Ma neće pješaci, izginut ćemo mi. Mi traume preživljavamo. Cijev pukla u ćoša kuće, voda baca. Iako je načelnik općine na današnjoj preskonferenciji govorio o rezultatima putovanja općinske delegacije u Tursku, sasvim je sigurno da u svjetlu posljednjih dešavanja građane to ne zanima, tako da se tema prekida vodosnabdijevanja nije mogla zaobići. Kada je u pitanju vodosnabdijevanje gorući problem godinama, borimo se s tim, ali ono što je hrabrujuće jeste da smo sa Saudijskim fondom planirali ovih 12 km sekundarne mreže da izmijenimo. Ipak do realizacije projekta postavljanja novih cijevi proći će još dosta vremena, što znači da će građani i dalje imati prekide u vodosnabdijevanju. Posebno u teškoj situaciji su građani koji stanuju na višim spratovima u zgradama, koji i u vrijeme uslovno rečeno normalnog snabdijevanja gotovo da i nemaju vode u ljetnim mjesecima. Vrijeme je i za uključenje iz Bihaća. Aida, dobar ti dan.
Dobar dan iz ITC-a Bihać. Predstavljanje globalne inicijative ekonomija ekosustava i biološke raznolikosti održano je na Bihaćkom ekonomskom fakultetu, a u okviru WWF-ovog projekta Zaštićena područja za prirodu i ljude. Predstavljen je alat za procjenu zaštićenih područja. Cilj je prikupljanje i poređenje podataka o cjelokupne koristi koju zajednica i društvo mogu imati od zaštićenih područja. Tako da je jako bitno za budućnost zaštićenih područja, za podršku koju će one imati, da lokalna zajednica što više bude uključena i da kroz zaštićeno područje uspe da doprinese socijalnom i ekonomskom razvoju. Poraj dodaje da Nacionalni park Una mora da pokaže svoju vrijednost u tri dimenzije, a to je zaštita prirode te socijalni i ekonomski razvoj. Mislim da je Nacionalni park Una jedan od najboljih parkova na koji je počeo da se razvija upravo na tu temu. Predavanjem za studente Ekonomskog fakulteta u Bihaću želi se pomoći u unapređenju kvalitete života ljudi koji obitavaju u zaštićenim područjima kroz promociju održivog korištenja prirodnih resursa. Organiziramo ovo predavanje gdje se sa jedne druge strane ističu ekonomski potencijali zaštićenog područja u kojem živimo. Ovo je neki temelj da shvatimo na koji način možemo iskoristiti turistički potencijal, ogromni turistički potencijal koji sadrži naš kanton, kako ga možemo iskoristiti u ekonomske svrhe i kako dakle da stvorimo neki profit od toga. Koliko je upravljanje prirodnim resursima bitno, dovoljno govori i činjenica da se do 2050. godine očekuje porast svjetske populacije na 9 milijardi, a istovremeno resursi nam ostaju na istom nivou. Stoga korištenje najbitnijih resursa poput vode mora biti plansko i održivo za buduće generacije. Adnana, toliko za danas iz Unsko-sanskog kantona. Doviđenja. Ajde, hvala i doviđenja. Centralnom hodočasničkom misom i misom za bolesnike u svetištu u Podmilačju nadomak Jajca proslavljen je blagdan svetog Ivana Krstitelja. Hiljade vjernika iz brojnih evropskih zemalja te Bosne i Hercegovine, među kojima su brojni pješačili i po nekoliko dana, u ovoj dolini suza tražili su utjehu i nadu, zavjetujući se ovom čudotvornom svecu. U Podmilačku kotlinu brojni hodočasnici posebno iz gradova Srednje Bosne tradicionalno stižu pješke poput Jedinka Pušića iz Gromiljaka kojeg ni visoke temperature nisu spriječile u njegovom zavjetu. 15 godina dolazim ovdje, svake godine. Prošla mi jedno 8 milijada kilometara pješke. 4 dana sam išao u sada, put nije dalek, ali žao nije imao. Stoljećima se ovdje, u najvećoj ispovjedonici pod otvorenim nebom na Balkanu, na blagdan svetog Ive okupljaju hodočasnici svih konfesija koji u miru i tišini molitvom traže oprost i snagu za svoje fizičke i duševne boli. Okupljana sveti Ivo daje nam utjehu, snagu, za zdravlje, djeci molimo. Božja moć i Božja ljubav, eto što nas okuplja. Popričat sa ljudima, sa drugovima, kolegama s kojima se nikad dugo nisi vidio, razumiješ? Zato što smo se toliko razišli da nikad se sastati ne možemo nego na ovakvom ili na smrtnom. Tražimo od svetoga Ive da nam usliši, da nam pomogne, da nam dane bolje sutra. Obraćajući se okupljenim hodočasnicima ovom, kako je kazao Bosanskom Jordanu, podmilački župnik istakao je da je svetište svetog Ive dobilo posebne povlastice u godini milosrđa. Dok danas stojimo pred njim sa svojim molitvama i zavjetima, slušajući njegov proročki glas koji nas poziva na promjenu života, zahvaljujemo Bogu za dar života. A nakon ispovjedi, molitve i zavjeta, hodočasnici će ohrabreni i s novom nadom za lakše suočavanje sa životnim nedaćama i izazovima krenuti kućama. I na kraju pogledajte i kako će vrijeme biti narednih dana. Sutra u našoj zemlji sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U većini područja uz umjeren porast na oblake mogući su lokalni pljuskovi ponegdje uz grmljavinu. Jutarnja temperatura od 15 do 20, na jugu od 20 do 25, a dnevna od 30 do 36 stepeni Celzija. U nedjelju nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom. U ponedjeljak pretežno oblačno, ali bez padavina. Dnevna temperatura do 33 stepena. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili sa nama i doviđenja.